120 sekundi televizije Banat. Pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Koreć, a ovo su Vesti dan. Danas je održana 42. sednica Skupštine grada Vršca. Na zasedanju su razmatrani i jednoglasno ili većinom glasova usvojeni program rada Skupštine grada Vršca za 2020. godinu, kao i program i rada ustanova čiji je osnivač grad Vršac. Rešenje o davanju saglasnosti na program poslovanja javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar za narednu godinu, program izgradnje fekalne kanalizacije i sredstava samodoprinosa za 2020. godinu, kao i plan korišćenja sredstava mesnog samodoprinosa za zdravstvo za 2019. godinu. U posljednja 4 mjeseca ministar poljoprivrede Branislav Nedimović obišao je više od 200 sela na području Banata i Severno i Zapadno-Bačkog okruga i neke od ideja prezentovanih na tim sastancima već su ugrađene u program mera za 2020. godinu. Već drugi put u ovom periodu ministar je posjetio opštinu Plandište. Nakon radnog doručka u Jermenovcima, ministar je obišao i poljoprivredna gazdinstva u Hajdučici i Velikoj Greti. Proteklog vikenda u Straži je održan festival rumunskih koleta. Svrha festivala, koji su organizovali Fondacija Protopop Trajan Oprea i Nacionalni hrišćanski pokret iz Straže, a više od 400 učesnika iz Srpskog Banata i Rumunije, višesatnim programom je predstavilo svoju kulturu, tradiciju i običaje. Festival je zvanično otvorio ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić. Manifestacija praznične Đakonije 10. po redu, koja je proteklog vikenda održana u Vršačkom hotelu Srbija, okupila je 75 izlagača iz svih krajeva Srbije i beleži rekordnu posetu od preko 3000 posetilaca. Turistička organizacija Vršac kao organizator manifestacije izuzetno je zadovoljna posetom i za sljedeću godinu planira da uvede još novina i proširi izlagački prostor. Gradonačelnica Vršca Dragana Mitrović posle svečanog otvaranja manifestacije obišla je sve štandove i razgovarala s izlagačima koji su i ovom prilikom svojim proizvodima istakli značaj očuvanja i negovanja običaja ne samo naših krajeva, već i čitavog regiona. U utakmici 11. kola Košarkaške lige Srbije, košarkaši Vršca izgubili su na domaćem terenu od Zlatibora rezultatom 69-79. Utorak pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren južnih smerova. Najviša dnevna temperatura u Vršcu do 14 stepeni. Pratili se 120 sekundi. Prijetno. 120 sekundi. Televizije Banat.